svetkovina svetog Josipa. Josip je bio jednostavan čovjek, bio je stolar, pazite. Dakle, nije bio ni sveučilišni profesor, nije bio rabin, nije bio ni farizej, ni pismoznanac, bio nepoznat. U jednom malom selu Nazaretu. Stolar. Koliko je stolica, stolova i kreveta napravio? Koliko prozora i toliko toga. I Bog je baš njega izabrao da bude između Isusa i Marije. Između Isusa koji je kralj kraljeva i gospodar gospodara, dakle koji je Bog i čovjek, Bog, zamislite. I Marije koja je toga Boga rodila za ljude, za čovjeka, dala mu ljudsku narav. Bog otac je otac Isusov, ali Marija je majka. Josip pristaje na to da bude čuvar Isusa i Marije, da ih štiti, da ih prati kako bi odrasli obo dvoje. Zamislite, Bogu daje Bog Josipa da odgaja samoga Boga, Isusa iz Nazareta. I kraljicu svih anđela i svih svetih, vrhunsku svetu, dakle ženu, Mariju, daje da on nju čuva, štiti i da ju vodi, dakle, dok odgaja sina Isusa iz Nazareta, Isusa Krista. Sveti Josip je zato velik čovjek zapravo. I on stoji, zanimljivo, vidite, stoji na granici Starog i Novog Zavjeta. On je u Starom Zavjetu sigurno vršio je sve. Sjetimo se, pa i Marija jednako koji on. I ona je bila starozavjeta. Oni su išli na hodočašća, ne prestanu u Jeruzalem. Oni su se držali svih zakona. Isusa se odmah obrezali, nakon 40 dana prikazali u hramu i tako dalje. Kad imao 12 godina su ga vodili i njega u hramu Jeruzalem. Svega su se držali savršeno. I Marija i Josip. A onda Isus s njima. Sve dakle u Starom Zavjetu. A stvaraju novi. Sasvim novi. I Josip, dakle, je čudesan čovjek koji se dao mijenjati. Dosta je bilo da on u svojoj jadnoj i nespoznajnoj nemoći, da samo misli, ma kuća uze tu djevojku, pa ona je trudna, čovječe. I ona njemu neće da kaže od koga je trudna, šta se dogodilo. Pa kako ona može reći da ona, njegova zarušnica, gledaj, peti mjesec je već trudna, vratila se od svoje tete Elizabete, trudna. On odluči da ju napusti. Ali kako je bio čestit, pošten, nježan, kako je dobar, neće napustiti tako, nego potajice. Dakle, neće javno, neće reći da ona zbilja preljubnica ili što drugo, nego potajno, fino, oni su se dogovorili da se rastave i dobro. A onda dosta je bilo, dakle, nakon njegovih muka, tko zna koliko su te muke trajale, poštovani slušatelji, nakon toliko muka u snu mu dolazi anđeo, kaže, ne boj se, to što je u njoj rođeno od Duha je svetoga, rodit će Boga i čovjeka, ti mu nadjeni ime Isus, ti ćeš mu biti poočim, ti ćeš biti, dakle, pravni zastupnik, pravni otac toga Isusa, jer nebeski otac je pravi, naravni otac Isusa, ali ti ćeš biti pravni. Uzmi Mariju, čuvaj, štiti, u tebe Bog ima povjerenja. Josip, kad je ustao jutro, ode odmah brže Mariji, Mario, nema problema, ajmo zajedno. Kako je moralo biti to nježno? Koliko se ona bojala samo šta će biti između njih, a onda on dolazi, stvar se rješava. I sjetimo se samo onda kad je 12-godišnji Isus u hramu. Zamislite vi samo da vam se sin izgubi 3 dana ga tražite. Vi koji ste negdje u Slavoniji ili u Dalmaciji na selu, pa ste došli u Zagreb i vraćate se kući, vašeg sina od 12 godina nema. Vraćate se u Zagreb, tražite ga po svim ulicama, po svim crkvama, po svim mogućim gostionicama, nigdje. 3 dana, pa poludio bi čovjek. Ma to su najmanje 2 noći. I oni ga traže. I onda ga nađu u hramu. Što? On lijepo raspravlja onako, 12 godina raspravlja sa njihovim pismoznancima, rabinima, farizejima.
Oni se dive, otkud ovo malo toliko, toliko znanja. I onda Marija ljuta na Roma, sigurno bi ga izdevetala. Ljuta, sinko, šta si ovo napravio? Evo tvoj otac Josip, ja, tužni smo te tražili. A Isus bezobrazno odgovara, a što ste me tražili? Da niste znali da ja trebam biti u kući svog oca. Bože moj, pa šta biste na to odgovorili? Mali, šta je tebi? Otkud ćemo zato trebaš biti u hramu? Što nam nisi znao reći? Joj, Marija zašuti i misli si, čekaj, s ovim ne možeš postupati kao s običnom djecom, ovo je nešto neobično. Ali zamislite, sve to pismo nije zapisalo ni jednu jedinu riječ da se Josip potužio ili šta, ne. Josip je bio pokoran. Josip je razumio, Bog nešto čini između njega i Marije i Isusa i Bog zna da će biti dobro. Ili zamislite samo kad dođe u Betlehem, ne, sa trudnom ženom upravo pred rođenje i nemaš gdje. Pita sve moguće kuće, nitko ih ne primaš. Kad vide trudnicu, ko će ju primiti? Čoš, ima svo problema. I ni pet, ni šest izađu izvan grada i u štalu. Bože moj, kako je bio strpljiv. A onda zamislite nakon nekoliko vremena i mjeseci, kad su već našli sebi i stan i lijepo stanovali u nekoj kući i nekom stanu u Betlehemu, kad, evo ti tri kralja, a nakon njih anđeo kaže, bježu u Egipat, čovječe, u Egipat. Pa znaš gdje je Jeruzalem, gdje je to od Egipta? I to nije imali zrakoplova, ni vlaka, ni autobusa, ni auta, ma ni bicikla. Stavi Mariju na magare Isusa, malo dijete, zamisli i ajde ti bjež u inozemstvo. Da budeš gastarbajter. Josip strpljiv odlazi. Kad gledamo dakle realno nekako stanje toga Josipa i Marije, onda tek prepoznamo, poštovani slušatelji, kako je lako biti svet, samo ako hoćeš. Mi se volimo praviti svecima, ali bolje je biti svet. Sveti Josip je bio sasvim normalno, on je jednostavno radio ono što je bilo u njegovoj moći i što je trebao raditi. On je odgajao malog Isusa, on ga je nosio, ljubio ga je, hranio ga je, zarađivao, radio. Kad je trebalo raditi stolariju, sin je to morao raditi zajedno s njime. Kad je trebalo sina poslati na studije i da ide u školu u Jeruzalem, poslao ga je i plaćao je sve. Kad ga trebalo tražiti, tražio ga je. I zamislite samo kako je morao lijepu smrt imati. S jedne strane Isus, s druge Marija. I kako Isus morao njemu reći, tata moj Josipe, ne boj se, ja sam ti pripremio mjesto. Ti ideš kući, ne, ovdje je bilo izagnanstvo tvoje, sad ideš kući. Koliko radosti za Josipa. A onda Marija tu, pokraj njega, moraju osjetiti, joj, bit će dobro, ja sam znači napravio sve, Isus je odrastao, samostalan je. Sad on može dalje hraniti Mariju. A onda će Isus na križu, dakle kad je on morao poginuti i umrijeti, tada predaje svoju majku Ivanu, svom učeniku Ivanu, evo ti majke, čuvaju, hrani, štiti je do njezine smrti. Zanimljivo. Josip predaje Mariju, dakle Isusu, a Isus predaje Ivanu. Josip je nešto veliko zapravo u životu i njega smatraju da je on šutljivi svetac, da nije puno govorio. Nemate od njega nekoliko riječi koje bi on izgovorio, ne. Ima samo da je bio strahovito poslušan i da je čuo čak i u snu i da je vjerovao čak i u snu Božjem govoru. Kako, gdje je on naučio slušati Božji govor i razume da je to Božji, a ne nečiji tuđi govor, nije to njegova podsvijest. I to je vjerovao. I odmah išao činiti kako mu je Bog rekao. I zato je bio svet. Onda je radio ono što mu život nanio. Dakle, Božja volja je to, braćo moja, da radimo ono što nam život nanosi. Jesi li žena, budi žena. Jesi djevojka, budi to do kraja. Jesi li muškarac, budi to. Jesi li otac obitelji, budi to. Jesi radnik, ma budi ponosan na to. Jesi li liječnik, budi sretan što to smiješ biti. Jesi li profesor, odgajaj mlade ljude. Budi stotinu puta bolji od njih, da i oni budu bolji od tebe. Jesi li političar, jesi li novinar, jesi li, ne znam, seljak,
Budi ponosan na to. I kad prihvatiš to, to je Božja volja. Svakome od nas Bog je dao talente, mi kažemo. A talenti su zapravo zvanje naše. Da ti osjećaš, to je tvoje zvanje. Ti osjećaš da si pozvan da budeš seljak, budi to vrhunsko. Pozvan se da budeš profesor sveučilišta, budi to, ali budi znanstvenik vrhunski. Budi pošten. Pozvan se da budeš, ne znam ja, radiš u banci, budi pošten do kraja, pomozi jadnim siromasima i ljudima. Pozvan se da budeš novinar, daj što više dobra, kako bi pomogao ljudima da mogu živjeti čestito. Gdje god te Bog pozvao, reći mu da, to je vrhunsko. To je tvoj talent koji razvijaš. Zato razlikujemo uvijek, jedno je zvanje, a drugo je zanimanje. Zanimanje nije zvanje, nije talent. Zanimanje je ono što ti moraš raditi kako bi zaradio za zemaljski kruh. Pa onda izvrsta bi bio stolar, ali ti moraš tamo, ne znam, raditi šljakerski na nekoj gradnji. Bio bi izvrstan sveučilišni profesor, ali ne, ti to moraš biti nekakav inženjer. Bio bi izvrstan otac obitelj, ali niko nije išao za tebe, nisi mogao ženiti siroče. Jedno je dakle zvanje, drugo je zanimanje. Zvanje je tvoj talent i zvanje je Božja volja u tebi. I kad to zvanje primiš, pa ga razvijaš, ti razvijaš Božju volju u tebi, ti si svetac. Činiti volju Božju znači biti svet. A činiti volju Božju znači prihvatiti ono dobro u sebi i to razvijati do neizmjernosti. Onda si svet. Tu je Josip bio velik. Ali još je nešto lijepo, da taj veliki svetac, sveti Josip, između Marije i Isusa, da je on zaštitnik Hrvatske. Zamislite, Hrvatski sabor ga izabrao da bude zaštitnik Hrvatske, pa to je prekrasno. On je bio dakle zaštitnik Isusa i Marije. A sad smo ga mi izabrali da bude zaštitnik i naš. I Bog nam je to dopustio. Pa zar ne moramo ljubiti svoj hrvatski narod? Pa zar nije zbilja Bogom dani taj narod za nas? Zamislite, Bog je Josipa dao najprije da bude zaštitnik njegova sina i majke njegova sina. A onda je dao da bude zaštitnik i nas Hrvata, naše hrvatske domovine. Pa shvatimo to danas i sutra dan zahvalimo Josipu i Bogu što imamo tako divnog zaštitnika. A tko je to zaštitnik? Mi obično mislimo da je zaštitnik neka vrsta advokata. I da on onda mora svaki čas ići, ne znam ja, sad autom, sad autobusom, sada e-mailom ili mobitelom, mora nazvat Boga i reći Bože daje pomozi Hrvatima. Ne. Zaštitnik je saveznik jednog naroda. Ako je on zaštitnik hrvatskog naroda, onda je on naš saveznik. To znači kad se borbi protiv neprijatelja, Josip dolazi da se s nama bori. Ako smo mi u Atlantskom savezu i ako smo mi u euro, dakle državi, tako reći, u Europskoj uniji, onda znači Atlantski savez, svaki put kad neko nas napade, stupit će nas da nas štiti i brani. To je savez. Tako i se Europska unija stupit će za nas. E tako i sveti Josip. I to je prekrasno da imamo, tako reći, trećeg čovjeka, Isus, pa Marija, pa Josip, imamo da zaštitnika Hrvatske. I bilo bi lijepo kad bismo naučili večeras, poštovani slušatelji, stalno govoriti Isuse, Mario, Josip. I kad bismo tako oko Josipa vidjeli kako je divna obitelj se sastala, kako se nebo spustilo na zemlju tu i uzelo Mariju za majku da to nebo postane ljudsko nebo. Nedaleko, nego naše, humano. Ono odabralo Josipa da štiti to i da razvija to nebesko i zemaljsko nebo, tu čudesnu obitelj sastavljena od neba i zemlje, od Boga i čovjeka. Evo, bilo bi dobro kad bismo bili svjesni toga da ako je sveti Josip zaštitnik Hrvatske, pazite, Hrvatska nije neka abstrakcija. Hrvatska to nije neka vrba i neka šuma i neka rijeka u Hrvatskoj. Hrvatska, to smo mi, ljudi. I dok smo mi Hrvati u Hrvatskoj, postojat će Hrvatska. I kad ne bude Hrvata, neće biti ni Hrvatske. Hrvatska, to si ti i ja. Prema tome, ako je Josip zaštitnik Hrvatske, on je zaštitnik tebe i mene. Ti imaš pravo zavapiti Josipu, nek ti pomogne.
ne možeš imati u braku djece, zamoli ga. Ma vidjet ćeš da Josip to može i da će rado načiniti. Jer on je vidio čudo kako je Bog u Mariji po Duhu Svetom načinio dijete. Kako neće tebi dati? Neku bolest nosiš na sebi. Zamoli ga, vidjet ćeš. Izgubilo ti se dijete, izgubio si sina u drogi, alkoholu, ne znam čemu, u lošem društvu. Zamoli Josipa, ako je našao Isusa u Jeruzalemskom hramu nakon 3 dana, naći će i tvoga sina i povratiti ga. Evo, poštovani slušatelji, to je druga tema naše večerašnje emisije, da shvatimo. Hagioterapija je prije svega znanstvena terapija i znanstvena metoda kako liječiti čovjeka ukoliko je čovjek antropološki. Ali ta antropologija svača, dakle, ono što mi u crkvi štujemo liturgijski, ta antropologija svača ljudski također, na našoj ljudskoj razini. Josip nije živio nešto nadnaravno sa Isusom i Marijom, nego čisto naravno ljudski. Radio, mučio se, imao žuljeve, jeo i pio, umarao se, prao se, čistio, tako dalje. Živio sasvim ljudski. I tako je, to je upravo ono što možemo mi zajedno s njime činiti ovdje. Josip, dakle, preko hagioterapije postaje netko tako normalan. Postaje čovjek povijesti koji nam je prisutan i koji nam želi pomoći. Jedno je moliti njega kao svetog Josipa koji je u nebu, a drugo je imati njega ljudski gledano za zaštitnika. I gledati ljudski i nekako s njime komunicirati da nam pomogne. Učinimo to danas.